Biti u prisutnosti svetog Leopolda Bogdana Mandića, barem kratko u ovom jubileju milosrđa, veliki je blagoslov za svakog pojedinca. Pokazuju to dugi redovi vjernika koji čekaju i po nekoliko sati kako bi na nekoliko trenutaka molili uz neraspadnuto tijelo svetog Leopolda. Život svetog Leopolda 74 godine nakon njegove smrti još više odjekuje snažnim porukama. Poslušan svojim poglavarima, satima je sjedio skriven u ispovjedaonici kako bi što više duša iskusilo Božje milosrđe. Sveti nas Leopold uči i ohrabruje da budemo raspoloživi za nadahnuća Božjega duha, da budemo dobri, da znademo prepoznati dobro u sebi, oko sebe, kod drugih, da to podržimo i tome pomognemo. Padre Leopoldo parlava tantissimo di misericordia del Signore. Padre Leopoldo ha donato la sua vita per l'unità di cristiani. Penso che un messaggio di forte attualità possa essere proprio questo. Chiedere la misericordia del Signore, ricevere la misericordia del Signore per diventare misericordiosi come il Padre. Mislim, to je jedna prekrasna evo poruka može za sve nas Hrvate, da se treba malo naći vremena, malo razmisliti na koji način se mi možemo više ujediniti i što manje podijeliti. Dovesti tijelo jednog sveca u zemlju zahtjeva i civilnu i crkvenu proceduru. Osjetio je to ponajviše provincijal hrvatskih kapucina koji je zaslužan za uspješnu realizaciju tog pothvata. U svom životu nisam vidio katedralu ovako ispunjenu, kako unutra, tako i izvana. Moji osjećaji se ne mogu izreći u nekoliko rečenica, uistinu nešto veličanstveno. Vjerujemo kad ga je papa nama stavio kao uzor, da će preko njega izlit obilje svoga milosrđa na nas. Kako reče papa, on je bio mali, za života bi jedna kap Božjeg milosrđa koja se pretvorila u veliku rijeku, što se nastavlja izlijevati na sve strane. Nakon katedrale, svećevo tijelo je preneseno u župu i samostan svetog Leopolda Bogdana Madića u Zagrebačkoj Dubravi. Tamo će ostati do 18. travnja, kada će tijelo biti ispraćeno u Sloveniju. A do tada, pred nama su dani obilja blagoslova i snažne Božje prisutnosti po svetom Leopoldu Bogdanu Mandiću.